studio Perlice. Čuj, curo, znaš onaj CD Dani ditinstva mog iz 2006. One što su ga svojedobno snimile naše Perle? Znam, naravno. Na njemu su stare talijanske kancone, ali s hrvatskim tekstovima Asje Kale. Tako je. E vidiš, ima ti na tom CD-u jedna pjesma koju stvarno volim. 100% ona koja je i meni najdraža. Dalmacijo majko, Dalmacijo bajko, iz mora se rađaš ka vila. Baš ta, pogotovo onaj stih. Jo da je meni more biti, cilo tebe zagrliti, bila vilo Dalmacijo moja. E, mnogi od nas bi je s guštom zagrlili. Možemo biti ponosni i sretni što živimo u ovom prekrasnom kutku Mediterana i što imamo povlasticu uživati u njegovim ljepotama. E pa uživajmo onda uz lipo ime zavičaja mog. I mog. Thank you.